Iako se u redovima Radničkog i Šida očekivala pobjeda u utakmici 21. kola Vojvođanske fudbalske lige Grupa Jug sa ekipom Hajduka iz Čuruga, malo ko je verovao da će Šiđani susret završiti sa rekordnom pobjedom. Prvo bih čestitao mojim igračima na zasluženoj pobjedi, ekipi Čuruga na zaista fer i korektnoj igri. Nama preostaje da se okrenemo sljedećim utakmicom, to je prva nam je na redu utakmica sa Kaćem, da ćemo pokušati da napravimo jedan dobar rezultat. Iako je pobjeda izvojena nad ekipom koja se nalazi na posljednjem mjestu na tabeli, ohrabruje učinak strelaca Radničkog na ovoj utakmici na kojoj su postigli četvrtinu do sada postignutih golova. Prvo bih čestitao gostu na fer i korektnoj borbi. Mi smo ovu utakmicu odradili, ispoštovali smo dogovor iz slačionice što nam je šef zadao pre utakmice i zasluženo osvojili 3 boda. Nakon ove pobjede, fudbaleri Radničkog se okreću narednim utakmicama, prva od njih je gostovanje lideru na tabeli ekipi Jugovića iz Kaća. Iako su fudbaleri Jugovića veliki favoriti u ovoj utakmici, Radnički će nastojati da ostavi što bolji utisak i da eventualno osvoji 1 bod, što bi predstavljao veliki uspjeh i ujedno označio ostanak na jednoj od pozicija u sredini tabele ove lige na kojoj se Radnički trenutno i nalazi.